Dobro veče. Gledate 24 sata. Slijede naslovi dana. Izlazak opozicije iz odbora za izbornu reformu bio bi legitiman. Predsjednik države i partneri opravdano traže da se izbori u Šavniku završe, poručio predsjednik SDP-a Ivan Vujović. Šta bi to značilo za evropski put Crne Gore i reforme u 24 sata, pitamo predsjednika HGI Adrijana Vuksanovića. Mentalno zdravlje u fokusu ovogodišnjeg svjetskog dana zdravlja. Građani za TV kažu da o tom pitanju u Crnoj Gori postoje predrasude. Jedan od osumnjičenih za pomaganje u skrivanju tijela ubijene djevojčice Danke Ilić preminuo u policijskoj upravi u Boru, saopštilo Ministarstvo unutrašnjih poslova Srbije. Tijelo djeteta još nije pronađeno. Lavice igraju protiv Bugarske, meč posljednje kola kvalifikacija za evropsko prvenstvo. Jedno od najznačajnijih skupštinskih tijela u procesu demokratizacije i reformi, Odbor za sveobuhvatnu izbornu reformu, pod znakom je pitanja. Nakon 4 održane sjednice, opozicija najavljuje povlačenje. Demokratska partija socijalista ne želi da učestvuje u, kako su kazali, simulaciji demokratije, ukoliko vlada ne povuče odluku o uvođenju prinudne uprave u Šavniku, koju smatraju nezakonitom i neustavnom. U nevladinom sektoru razumiju nezadovoljstvo DPS-a, ali ne opravdavaju izlazak iz odbora jer su te reforme poručuju prioritet. Ukoliko vlada ne povuče odluku o uvođenju prinudne uprave u Šavniku, Demokratska partija socijalista izaći će iz odbora za sveobuhvatnu izbornu reformu. Kažu da će to biti samo jedan u nizu poteza koji će povući. Ipak vjerujem da će u finalu vlada, odnosno premijer Spajić, koji je na taj potez sigurno primoran od strane šefa parlamentarne većine Mandića, shvatiti da je preči interes i njegov politički, a prije svega nacionalni, da se vratimo za pregovarački sto vlasti i opozicija i da ispunjavamo ono što je jako važno za Crnu Goru, a to su obaveze iz Evropske agende. U suprotnom, odbor bi, kažu, predstavljao simulaciju demokratije i farsu u kojoj ne žele da učestvuju. Ipak, taj potez bi, dodaju, direktno uticao na napredak u evropskim integracijama, jer dobijanje Ibara zavisi od vladavine prava. Zakon o finansiranju političkih subjekata izbornih kampanja, koji je dio paketa zakona u okviru odbora za sveobuhvatnu izbornu reformu, je dio obaveza prema Ibaru. Istovremeno, vladavina prava, dakle, ispunjavanje obaveza iz poglave 23-24 su ključni preduslovi za dobijanje Ibara. Prvo, dobijanje Ibara se svodi na vladavinu prava i spremnost države da ispunjava obaveze u poglavlju 23-24. U nevladinom sektoru navode da ima prostora za preispitivanje vladine odluke za uvođenje prinudne uprave. Međutim, ističu da su izborne reforme veći prioritet. Nemam razumijevanje za ovaj zahtjev opozicije, iako razumijem i nezadovoljstvo i sve, ali ja moram da podsjetim da reforma izbornog zakonodavstva je uvijek bila u drugom planu i trpjela to što su se dogovori i kompromisi dešavali oko nekih drugih stvari za koje ja duboko vjerujem da su periferne u odnosu na ovo što je osnova demokratije, legitimitete i kredibilitete svih institucija. I CDT-a poručuju da ne treba ispustiti priliku da se taj dio posla završi i očekuje. Ako ne izmenimo izborni zakon, ako ne riješimo ove stvari koje se tiču održavanja lokalnih izbora u jednom danu, centralizacije izborne administracije, pa mi možemo imati Šavnik na svakom koraku. Nama će svi lokalni izbori biti Šavnik. Ovo je prosto moment u kom vjerujem nadam se prosto da je to prijetnja, nadam se razumijevanju i na nivou vlade, nadam se spremnosti za kompromis. Bila bi ogromna šteta da ovaj proces trpi zbog toga i bili bi odgovorni svi. Odbor za sveobuhvatnu izbornu reformu do sada je održao 4 sjednice. Izlazak opozicije iz odbora za izbornu reformu bio bi legitiman. Nakon Mandićevog scenarija za Šavnik ocijenio je predsjednik Socijaldemokratske partije Ivan Vujović. Demokratska partija socijalista poručila je da će izaći iz tog skupštinskog tijela ukoliko premijer Milojko Spajić ne povuče odluku o uvođenju prinudne uprave u Šavniku i ne nađu rješenje uz dogovor. Vujović je na društvenoj mreži X naveo da predsjednik države i partneri opravdano traže da se izbori u toj opštini završe. Poručuje premijeru Spajiću da, kako kaže, ne slijedi Mandića, već da nađe kompromis za Šavnik. Jun i Ibar su blizu, poručio je Vujović.
o značaju izborne reforme u Crnoj Gori, koliko je važno da privremena mjerila za poglavlja 23 i 24 budu na vrijeme ispunjena, kao i mogu li vlast i opozicija do kompromisa, u 24 sata razgovaramo sa predsjednikom Hrvatske građanske inicijative Adrijanom Vuksanovićem. Gospodine Vuksanoviću, dobroveče i hvala što ste gost 24 sata. Dobroveče vama i drago mi je što sam gost vaše emisije. Eto da krenemo od toga koliko je iz vašeg ugla važan ovaj odbor i kako zbog samih reformi evropskog puta, tako i zbog dijaloga vlasti i opozicije, naravno i kompromisnih rješenja koja će svima odgovarati. Odbor je i tekako važan i ne moramo podsjećati javnost na tu činjenicu, ali dobro bi bilo da se prisjetimo da je ovo četvrti pokušaj sazivanja, odnosno istog ovog odbora da nešto uradi po ovom pitanju i do sada je to bilo bezuspješno. A taj odbor koji je negdje ograničio svoj rad, odnosno negdje smo na prošloj sjednici zacrtali da ćemo do kraja ove kalendarske godine uraditi sve ono što je potrebno, a potrebno je puno toga. Podsjetit ću samo da zakon o izboru odbornika i poslanika je u osnovnom tekstu star preko 20 godina, on iz 97. ili 98. Podsjetit ću da imamo određene pravne antagonizme između zakona o lokalnoj samoupravi i upravi ovog zakona kojeg sam sada pomenuo i brojna druga pitanja čekaju na rješavanje, a za mnoga ta pitanja potreban je širi konsenzus i dogovor koji će podrazumijevati 2/3 ruku u Skupštini Crne Gore. Dakle, potrebno je da takve odluke dobiju legitimitet i iz opozicijnih redova. Što znači da mora se voditi računa o dijalogu i ovaj odbor je indikator svih tih drugih nekih rasprava, jer obično se preko njega sve lomi kako je bilo, vidjeli smo i u prošlosti. Ali moću da kažem da u prošlosti nismo imali ovako odgovornu opoziciju i to tvrdim sa dubokim uvjerenjem, a u ostalom vrijeme iza nas me argumentira u tom pogledu, jer vidjeli ste da opozicija u mnogo čemu sudjelovala u izglasavanju određenih prijedloga u Skupštini i na taj način davala svoj konstruktivan doprinos. Pa koliko je onda u ovom momentu ozbiljna najava DPS-a, odnosno koliko ozbiljne posljedice može da izazove eventualni izlazak iz odbora? Vidio sam da su kolegi iz DPS-a prije 2 ili 3 dana najavile takvu mogućnost zbog svega onoga što se dešavalo i dešava u Šavniku, gdje imamo jednu institucionalnu atrofiju i nemogućnost da sprovedemo izborni proces do kraja, do finala. I to je nešto što je i tekako zabrinjavajuće i loše je što je vlada uvela prinudnu upravu i na taj način potčinila se onima koji izborni proces blokiraju i kojima je interes nešto drugo. I vidjeli ste kako se to odvija. Neko ne želi da se dese izbori, ode do biračkog mjesta, polomi glasačku kutiju ili otuđi glasački materijal i tu se sve završava. A možemo sada postaviti legitimno pitanje na osnovu takvih ponašanja, što ako isti ti paramilitarni birački odbori odluče da onemoguće rad odbora povjerenika. Pa nekome pade na pamet da ne dozvoli da odbor povjerenika uđe u lokalnu samoupravu, da obavlja svoju zakonsku funkciju. Dakle, tu je jedan institucionalni haos i loša je poruka i razumijem kolege iz Demokratske partije socijalista i to je politički legitimno da koristite one mehanizme u političkom smislu kojima raspolažete da bi ostvarili određeni cilj. A ovaj cilj je u korist svih. Valjda je svima u interesu da se izbori održe ili da budemo prepušteni određenim stihijama i destruktivnim ponašanjima kako smo to gledali u prethodnom vremenskom intervalu. Pa eto, kao što ste i vi pomenuli, i ranije se dešavalo da opozicija napusti odbor za izbornu reformu, stopirao se taj proces. Vjerujete li da će onda vlada imati sluha za ovaj slučaj i naći možda neko drugo rješenje za Šavnik? Razumijem poziciju i premijera Spajića koji zavisi od velikog broja konstituenata vlade i onih koji mu daju parlamentarnu podršku i vidjeli smo da tu ima jednog pluralizma koji se u mnogo čemu sukobljava.
ali opet računam i na njegov senzibilitet koji ispoljava u nekim drugim pitanjima i da da svoj doprinos kako bi došli do rješenja i kako bi kroz jedan dijalog riješili ovu situaciju koja nas sada sve opterećuje i sigurno da nikome nije u interesu da Odbor za sveobuhvatnu izbornu reformu stane sa svojim radom. Mogu da kažem kao član tog odbora da postoji jedna dobra energija na tim sjednicama. Sad smo dobili pridružene članove iz reda akademske zajednice i nevladinog sektora, tako da svi oni su do sada davali doprinos na što se tiče ove materije. Mogu to da potvrdim i sad je vrijeme da idemo u jednu dinamiku kako bi riješili sva ova brojna pitanja koja nas već godinama opterećuju. Eto, kao što smo čuli u prilogu, odbor i same reforme su veoma značajne za dobijanje Ibara, za koji vlada tvrdi da je najveći prioritet trenutno. Pa da li mislite da s obzirom na sveukupnu situaciju i nedavne trzavice unutar vlasti i sve ostale okolnosti možemo dobiti Ibar u junu, odnosno pozitivan izvještaj? Ja se nadam da ćemo dobiti Ibar, s tim što ne sviđa mi se način na koji komuniciramo sa građanima i sa javnošću, jer stvara se jedna velika fama i znate, dobijanje Ibara je nakon tog, odnosno nakon dobijanja završnih mjerila, a nakon dobijanja prelaznih mjerila slijede završna mjerila. Tako da proces se tu ne završava, već on traje, on ima svoj kontinuitet. Značajno je da dobijemo Ibar i treba da damo svi svoj doprinos, ali nakon dobijanja Ibara imamo brojna druga pitanja i morat ćemo ulagati još napora da bi priveli taj proces kraju. Ono što treba biti oprezan i s posebnom pažnjom posmatrati čitav proces, hoće li do tog trenutka se pojaviti određena politička kriza uzrokovana, ja sad ne znam čim, ali koja bi dovela do prolongiranja dobijanja Ibara. I to treba posebno voditi pažnju, jer to bi značilo da neko ima poseban motiv da zapravo mi ne dobijemo završna mjerila i da budemo i dalje zaglavljeni u ovom procesu evropskih integracija. A možemo pretpostaviti da to postoji oni subjekti kojima bi to odgovaralo. Upravo to želim da vas pitam. Eto, i ukoliko dobijemo pozitivan izvještaj, šta dalje? Čuli smo ponovljeni stav predsjednika Skupštine Andrije Mandića o NATO-u i eventualnom iščlanjenju iz alijanse. Nedavno smo imali i glasanje predstavnice vlasti u Savjetu Evrope protiv članstva Kosova. Može li se dogoditi da ti subjekti utiču na promjenu spoljne politike Crne Gore? Sve to što ste naveli je jedna konzistentna politika koje ja ne pripadam. Ja pripadam drugoj politici, ali to nije ništa neočekivano. U ostalom, zbog tih razloga i zbog te vrste principijelnosti u pogrešnoj politici, Hrvatska građanska inicijativa ne participira u političkom zajedništvu sa tim političkim subjektima. I mene to ništa ne iznenađuje. Oni se nisu odrekli svojih stavova. Koliko god neko priželjkivao i uzaludno se nadao da će ih politički pripitomiti pa će ih usmjeriti ka nekom drugom pravcu, ne. Ali znate, da bi oni mogli tako glasno artikulirati te svoje stavove, neko mora dobro da ćuti u svemu tome. E sad, ovi što ćute, oni se prije i poslije zaklinju u evropsku agendu, u evropsku perspektivu, puna su im usta svega toga. Vidimo da sad aktivno i dugo trpeljivo šute, kako sam kazao, a vidimo i na primjeru nekih lokalnih samouprava da im daju podršku i vidimo što se dešava u tim lokalnim samoupravama gdje oni isti ti Europejci, verbalno Europejci, i dalje daju onaj podršku i to na neki način tako opstaje. Ali ti politički subjekti neće se odreći svojih stavova, to bi bilo iluzorno očekivati i ja nisam iznenađen time i to istina, to ugrožava našu vanjsku politiku. Ja znam da će se neki mnogi tješiti pa će reći to je stav koji je izrekla jedna poslanica, ona ima pravo na svoj stav.
tako je, nije niko rekao da nema pravo na svoj stav, ali gospodo, vi ste u istom timu zajedno sa tim političkim subjektima, a očigledno da vam je kapiten tog tima Andrija Mandić, koji je kazao da je on za iščlanjenje. Moram priznati da je to nekako prošlo ispod radara. Istina, ja sam u tom trenutku bio van sali, imao sam jedan sastanak, ali kad sam pogledao taj snimak, nije bilo neke velike reakcije i prosto i gospodin Mandić morao je sebi priuštiti jedan trenutak opuštenosti gdje je izrazio zapravo ono što on vjeruje i zašto se zalaže i on neće odstupiti od toga. I to je legitimno, kao što je legitimno da mi na drugoj strani zastupamo ono što je agenda i NATO saveza i Evropske unije i svega toga. Gospodine Vuksanoviću, veliko hvala što ste izdvojili vrijeme za ovaj razgovor. Hvala vam. Viši sud još nije odlučio da li će se biznismen Aleksandar Mijajlović uz jemstvo braniti sa slobode od navodnih optužbi da je formirao kriminalnu organizaciju koja je švercovala cigarete. Jedan od njegovih branilaca, advokat Zoran Piperović, za televiziju je rekao da se čeka mišljenje specijalnog tužioca, no da sudija Suzana Mugoša to može da uradi odmah i bez njega. Mijajlovićeva odbrana 22. marta ponudila je sudu jemstvo od 1,1 milijon eura. Do petka do 15 sati u sud nije pristiglo mišljenje specijalnog tužioca, kaže advokat Piperović. Odbrana se, kako kaže, suočava sa još većim problemom, a to je da je Mijajlović u pritvoru, a da se tek prikupljaju dokazi o tom slučaju. To znači da je jedno lice pritvoreno, a da se osnovana sumnja sad tek utvrđuje ili se prikupljuju dokazi dok je lice u pritvoru, što je potpuno nedopušteno i nezakonito. Staro je pravilo da se prvo nađu dokaze za osnovanu sumnju, pa se odredi pritvor ili se lice uhapsi. Sve drugo nije nešto što poznaje zakon. Dakle, sad imamo situaciju da čekamo ukidanje pritvora, da predlažemo jemstvo, a da tužilaštvo, makar kako sam pročitao, traži dokaze o Skype prepiskama Aleksandra Mijajlovića. Ja sam rekao i kada je određen pritvor i kada je Aleksandar uhapšen, da iz prijave se moglo konstatovati da tužilaštvo nema komunikaciju na Sky aplikaciji Aleksandra Mijajlovića sa bilo kojim licem. Ono što piše u predlogu za određivanje pritvora i u rešenju određivanja pritvora je prepiska i same krivične prijave da Aleksandar komunicira sa nekim nepoznatim licima, sa nepoznatog broja, ali za to nema niti jedan jedini dokaz. Dakle, ne postoji dokaz. I očigledno se sada dokazi traže. Ako tražite dokaze, to znači da niste sigurni da je neko lice osnovano sumnjivo. Ako je neko lice neosnovano sumnjivo, ne može da bude u pritvoru. Može da bude lice koje je samo osnovano sumnjivo. Dakle, redosled se pobrkao i ja mislim da je to nešto što nije baš preporučljivo. Borba protiv kriminala, korupcije, redova kriminala, da, ali borba samo onda kada za to postoje dokaz. Ako se nešto radi van osnovane sumnje, onda to i nije borba, nego je to lišavanje nekih elementarnih građanskih prava i sloboda bilo koga lica, pa i Aleksandra Mijajlovića. Berancu, Harisu Kočanu i državljaninu Bosne i Hercegovine Vanji Burdi, koji su uhapšeni nakon ubistva Radovana Markovića u mjestu Meteriz i nakon saslušanja u Višem sudu u Podgorici, sinoć je određen pritvor do 30 dana. Policija je nakon hapšenja u četvrtak pronašla zapaljeni automobil koji je, kako je saopšteno, pripadao ubijenom Markoviću. On je, navela je policija, sa osumnjičenim Kočanom i trećom osobom planirao izvršenje teškog krivičnog djela na štetu jednog ili više članova suprotstavljene kriminalne grupe. Vrhovni državni tužilac Milorad Marković dostavio je svim državnim tužilaštvima obavezujuće uputstvo za postupanje u slučajevima prijetnji i nasilja nad novinarima, ubistva novinara i napada na imovinu medija. Iz VDT-a su kazali da se uputstvom državna tužilaštva obavezuju da hitno intenziviraju rad u predmetima formiranim povodom napada na novinare i imovinu medija, a rukovodioci državnih tužilaštava da u predmetima u kojima izviđa ili istraga neopravdano dugo traju, daju pisana obavezujuća uputstva postupajućim državnim tužiocima.
prelazimo na vijesti iz regiona i svijeta. Jedan od osumnjičenih za pomaganje u skrivanju tijela ubijene djevojčice Danke Ilić preminuo je u policijskoj upravi u Boru, saopštilo je Ministarstvo unutrašnjih poslova Srbije. Osumnjičenom 40-godišnjem DD u subotu je određeno zadržavanje do 48 sati zbog sumnje da je pomogao bratu 50-godišnjem DD osumnjičenom za teško ubistvo dvogodišnje Danke Ilić. Njemu je u ranim jutarnjim satima pozlilo i, kako se navodi u saopštenju, uprkos pravovremenom reagovanju policijskih službenika i ljekara koji su pokušali reanimaciju, preminuo je. Ljekar je konstatovao prirodnu smrt. Srpska policija već četvrti dan traga za tijelom ubijene djevojčice. U toku dana pregledan je Lazarev kanjon i Lazareva pećina, kao i područje duž Zlotske rijeke. Prethodnih dana detaljno su pregledana dvorišta komšija i okolni bunari. Dvojici osumnjičenih za ubistvo djeteta juče je određen pritvor do 30 dana, a zbog sumnje da su pomogli da se sakrije tijelo. Uhapšeni su brat i otac jednog od osumnjičenih. Srpska napredna stranka na beogradske izbore nastupa u širokoj koaliciji, a nosilac liste je predsjednik države Aleksandar Vučić. U koaliciji za beogradske izbore zakazane za 2. jun, koju predvodi SNS, čine i Socijalistička partija Srbije, Jedinstvena Srbija, ali i Srpska radikalna stranka haškog osuđenika Vojislava Šešelja, Pokret socijalista nekadašnjeg šefa obavještajne agencije Aleksandra Vulina i Srpska narodna partija bivšeg ministra Nenada Popovića. Vulin i Popović su na crnoj listi SAD-a zbog, pored ostalog, veza sa Rusijom. U toj koaliciji je i desničarska stranka Zavetnici, koja je do sada nastupala kao opozicija, te Socijaldemokratska partija Rasima Ljajića. Predsjednik Srpske napredne stranke Miloš Vučević prilikom predaje liste Aleksandar Vučić Beograd sutra zahvalio je Vučiću što je, kako je rekao, sa njima na tim izborima. Rat Izraela i Hamasa, koji je razorio pojas Gaze, ušao je u 7. mjesec, dok se u Kairu očekuje nastavak razgovora o primirju i oslobađanju talaca. Pola godine od kako je napad predvođen Hamasom izazvao novi rat na Bliskom istoku, izraelska vlada je suočena sa sve oštrijom međunarodnom reakcijom zbog vojne kampanje na razorenoj palestinskoj teritoriji, ali i masovnim uličnim protestima kod kuće. Odnosi sa glavnim saveznikom Vašingtonom su pogoršani, dok se pojačavaju tenzije na Bliskom istoku zbog potencijalnog odgovora Irana, koji je saveznik Hamasa, na smrtonosni napad na zgradu konzulata u Siriji prošle nedjelje, za koju iranske vlasti krive Izrael. Izrael se suoči sa burom međunarodnog gnjeva i zbog ubistva 7 američkih humanitarnih radnika 1. aprila. 3 civila su ubijena u jutrošnjem ruskom napadu na grad Hulepolje na liniji fronta u regionu Zaporožje u Ukrajini, saopštile su lokalne vlasti, dok Rusija nastavlja da gađa ukrajinske gradove i sela u vazdušnim i artiljerijskim napadima. General štab ukrajinske vojske saopštio je da je Rusija ispalila 17 dronova Shahed i 10 projektila i izvela 88 vazdušnih napada tokom noći, dodajući da su ukrajinske odbrambene snage uništile svih 17 dronova koje je lansirala Rusija. Predsjednik parlamenta, kandidat nacionalističke ljevice Peter Pellegrini, pobjedio je prozapadnog diplomatu u drugom krugu predsjedničkih izbora u Slovačkoj. Pellegrini je blizak saveznik populističkog proruskog premijera te države Roberta Fica. On je osvojio 53,26% glasova na osnovu skoro svih prebrojanih biračkih mjesta, dok je bivši ministar vanjskih poslova Ivan Korčok dobio 46,73%. Pellegrini će kao šesti predsjednik Slovačke od sticanja nezavisnosti nakon raspada Čehoslovačke 1993. godine naslijediti Zuzanu Čaputovu, koja je čvrsto podržavala susjednu Ukrajinu u borbi protiv ruske invazije, ali koja se nije kandidovala za drugi mandat. Želim biti predsjednikom tako kako sam vam slubil, koji bude vždi. Želim da budem predsjednik, kao što sam vam obećao, koji će uvijek, poštujući naše međunarodne obaveze, štititi i braniti nacionalne interese Slovačke Republike. Biću predsjednik koji će učiniti sve što je moguće i podržati vladu gdje god je to potrebno i gdje god je moguće u njenim nastojanjima da život građana Slovačke bude bolji, sigurniji i kvalitetniji. I učinit ću sve da Slovačka, sviđalo se to nekom ili ne, uvijek ostane na strani mira, a ne na strani rata. Not only
Slovakia, but mainly the international and European community will. Ne samo Slovačka, već i međunarodna i evropska zajednica će posmatrati kada Peter Pellegrini preuzme dužnost predsjednika. On se i dalje tokom svog sinoćnjeg govora predstavlja kao privržen, proevropski, posvećen pro-NATO-u, ali je i rekao da moramo zaštititi slovačke interese, tako da on još igra ovu dvostruku ili dvoličnu ulogu, pa ćemo vidjeti kako će se predstaviti kao predsjednik. Više od 4000 stanovnika ruske Oranjbuške oblasti evakuisano je zbog poplava, a na cijelom ugroženom području je proglašena vanredna situacija, saopštile su regionalne vlasti. U grad Orsk, gdje je u petak pukla brana koja grad štiti od rijeke Ural, jutros je stigao ministar za vanredne situacije Aleksandar Kurenkov. On je izjavio da na području starog grada u Orsku, gdje je kretanje moguće samo čamcima, dubina vode dostiže 2 metra. Lokalne vlasti su najavile pogoršanje situacije sa poplavama i upozorile da je vodostaj rijeke Ural porastao za još 28 centimetara. Vraćamo se domaćim temama. Svaka četvrta osoba se barem jednom tokom svog života suoči sa nekim od izazova iz oblasti mentalnog zdravlja. Podaci su Svjetske zdravstvene organizacije. Zato je pod motom "Odlijepi stigmu za lijepi razumijevanje" mentalno zdravlje bilo u fokusu kampanje koju su organizovali CAZAS i više javnozdravstvenih ustanova povodom Svjetskog dana zdravlja. Navode da se, kada je riječ o mentalnom zdravlju, godinama bore protiv stigmatizacije i diskriminacije. Da u Crnoj Gori o tom pitanju postoje predrasude, smatraju i građani. Posjeta psihologu ili psihijatru trebalo bi da bude redovna kao odlazak kod izabranog doktora, ali u tome nas i dalje sprječavaju predrasude, smatraju građani. Ljudi ovdje imaju predrasude o mentalnom zdravlju, nekako su više onog mišljenja ako nešto fizički boli, onda je bitno, što sasvim nije uvijek slučaj. Smatram da ima i predrasuda, ne znam tačno za šta, ali trebalo bi da to bude na malo većem nivou. Ali svakako i psihoterapeuti i psihijatri, mislim da bi trebalo narod malo više da se posveti. Mislim da se ne priča o njemu baš koliko bi trebalo, možda priča o mentalnom zdravlju. Ja sam prije studentkinja psihologije, pa o tome dosta pričamo. A mislim da bi nam i trebalo dosta psihologa koji će raditi od malena možda sa djecom i da se otvorenije priča o tome. Mentalno zdravlje bilo je u fokusu kampanje koju su povodom Svjetskog dana zdravlja organizovali CAZAS i više javnozdravstvenih ustanova. Ove godine, imajući u vidu podatke Svjetske zdravstvene organizacije da svaka četvrta osoba se barem jednom tokom svog života suoči sa nekim od izazova iz oblasti mentalnog zdravlja, upravo zbog toga smo odlučili da fokus ovogodišnje kampanje bude na mentalnom zdravlju, tako da je naš slogan "Odlijepi stigmu za lijepi razumijevanje". Zato su na trgu u Podgorici sa građanima razgovarali stručnjaci iz Savjetovališta za mlade i Centra za mentalno zdravlje. Kažu da se godinama bore protiv stigmatizacije i diskriminacije kada je mentalno zdravlje u pitanju, ali da napretka ima. Mislim da polako to uspijevamo. Da recimo u našem Centru za mentalno zdravlje koji je u bloku 5, koji je sad dobili jednu posebnu cjelinu od početka rada, Centar za mentalno zdravlje kod nas je bilo od 2001. godine preko 15.000 građana je tražilo različite vrste pomoći. Sama brojka govori o tome da se mijenjaju vremena i da su ljudi apsolutno spremni da prihvate podršku. Važno je naglasiti, ističe, i šta mentalno zdravlje podrazumijeva. Mentalno zdravlje nije samo kad čovjek nije bolestan od nekog duševnog oboljenja ili od nekog poremećaja, ukoliko nema depresije, ukoliko nema anksioznost. Čovjek mentalno nije zdrav čak i ukoliko nije u stanju da realizuje svoje potencijale, ukoliko ne može da rješava svakodnevne probleme. On može da nema neku psihijatrijsko ili mentalno oboljenje, ali ukoliko ne može da se nosi generalno sa svakim danom, taj čovjek i njemu je potrebna svakako podrška u smislu adekvatnih savjeta. Osim o mentalnom, građani su imali priliku da dobiju savjete i o fizičkom zdravlju, kao i da izmjere nivo glukoze u krvi i krvni pritisak.
U crnogorske osnovne škole ove godine upisalo se 70.669 učenika, a u resursne centre njih 153, podaci su Monstata. Osnovnu školu upisalo je nešto više od 34.000 djevojčica i preko 36.000 dječaka. Podaci objavljeni na sajtu Monstata pokazuju da najviše učenika pohađa osnovnu školu u Podgorici, skoro 22.000, dok ih je najmanje u Šavniku 80. Prema podacima Monstata, osnovno obrazovanje sa posebnim obrazovnim potrebama u redovnim i posebnim odjeljenjima i resursnim centrima upisalo je 1195 učenika. Ženska rukometna reprezentacija Crne Gore odigrala je meč protiv Bugarske posljednje kola kvalifikacija za evropsko prvenstvo. Duel je počeo u 18 sati u sportskom centru Morača. Lavice su osigurale prvo mjesto u kvalifikacionoj grupi, ali su se ujedno zagrijavale za kvalifikacije za plasman na olimpijske igre u Parizu. Atmosferu iz Morače prenijeće nam naša Marina Ilić. Marina. Amra, utakmica je završena. Atmosfera u sportskom centru Morače je zaista sjajna. Veliki broj navijača je došao da podrži Lavice koje su trijumfovale protiv reprezentacije Bugarske rezultatom 35-17. Ostalo je, dakle, riječ je o utakmici posljednjeg šestog kola kvalifikacije za evropsko prvenstvo koje će se u novembru i decembru održati u Austriji, Mađarskoj i Švajcarskoj. Crnogorske rukometašice u prošlom kolu osigurale su prvo mjesto u grupi, a u dosadašnjem dijelu kvalifikacije ostvarile su maksimalan učinak. Duel sa Bugarskom bio je i posljednja provjera za kvalifikacioni turnir za olimpijske igre, koji ih očekuje od 11. do 14. aprila u njemačkom Ulmu. Rivali za dvije pozicije koje vode na olimpijske igre u Parizu bit će im Njemačka, Slovenija i Paragvaj. Amra. Marina, hvala. Više od 150 učesnika iz zemalja regiona učestvovalo je na petom izdanju Trke Karića Karotrc. Taj atraktivni program koji uvijek okupi veliki broj posjetilaca održan je u okviru ovogodišnjeg praznika Mimoze. Tri puta je odgađan zbog kiše. Najbrži su bili takmičari iz kluba Dona iz Kotora, a među onima koji su se spustili od gradske kafane do škvera stazom dugom nešto više od 700 metara bilo je i poznatih lica. Možda i najatraktivniji program praznika Mimoze Trka Karića konačno je održana nakon tri odgađanja zbog loših vremenskih uslova. Međutim, ispostavilo se da je Karotrc ipak omiljen i da bez obzira na sve okupi veliki broj i gledalaca i učesnika kojih je ove godine bilo više od 150. Šibenik, okolina Šibenika, Split, Banja Luka, Trebinje, Herceg Novi, Kotor, Podgorica, Berane, Mojkovac, Cetinje, Budva, Tivat, Srbije iz Kruševca, iz Požareca, iz Beograda, iz Novog Sada. Ako sam koga što zaboravio da mi oprosti, ali ove godine nekako, mislim, najviše na međunarodnom nivou, onako od početka, ali ove godine ima sigurno preko 20 takmičara iz regiona. Među njima je bilo i dosta poznatih lica, a svoju revijalnu vožnju odradio je poznati umjetnik Hercegnovljanin Toni Pušić, koji je ovom stazom vozio Kariće i kao srednjoškolac. Pa ovo je gušt, kako da kažem, ona je gušt, jedna od najsimpatičnijih lokalnih priredbi, ja bih rekao. Nema zamjerki. Jedina zamjerka mu je bila na sopstveno vozilo. Pa zapravo su meni kuglageri preveliki i onda je velika površina, pa me zanosi više nego što treba. Probat ću naći tanke kuglagere za sljedeću godinu. A ekipa iz Kotora je i ove godine sve pogodila i opet su bili najbrži u disciplini koja je na neki način sinonim mediteranskog odrastanja nekih ranijih generacija. Ovo super, s obzirom da se, na primjer, u Hrvatsku organizava na 10 mjesta, koliko znamo, dođu neki učesnici ovdje. Tako mi se borimo da organizujemo nešto u Kotor, stari putem staza je dobra.
pasa, koliko ćemo uspjeti, ne znam. Evo, ovim putem pozivam da se malo jače udružimo i malo više da zapnemo, da se to organizuje i tamo. Ove stvari su sjajne, zato što je ovo prvenstveno naše vozilo. Ovo su djeca odrastala. I tako, ovo je idealno za promociju našeg duha. Pored standardnih kategorija karića, jednosjeda i dvosjeda, ove godine je uvedena i nova kategorija maškaranih karića, koja je bila revijalnog karaktera bez mjerenja vremena. Sunčano i toplo bit će u ponedjeljak. Vjetar slab do umjeren, promjenljivog smjera. Jutarnja temperatura od 3 do 14, najviša dnevna 27 stepeni. Uvaženi gledaoci, hvala na pažnji. Ekipa koja je realizovala informativni program želi vam ugodan ostatak večeri.